parlo di Cantuba 100% anche più interetti, applico ai miei infrastrutture di prezzi, invece sono trovo c'è una responsabilità nel cambiare una socialosna prima na fiscalno to pravda odnosno je difficult je isto tako i odnos na javni dug 24 godina je završila da su javni dug od 9,3% od bruto domaćeg proizvoda što je ponisko od prilično da se aktivija što je 6,2% od bruto domaćeg proizvoda.